Operativni plan Gradskog štaba za vanredne situacije sadrži tri važna dokumenta. Plan zaštite i spasavanja od poplava, plan zaštite od požara i plan procjene rizika od elementarnih nepogoda, rekao je nakon sjednice štaba gradonačelnik Bijeljine Mića Mićić. Prva dva dokumenta usvajana su na današnjem sastanku, dok se procjena rizika od elementarnih nepogoda mora razmatrati na sjednici lokalnog parlamenta, a sve u cilju donošenja hitnih mjera zaštite od poplava. Neophodno uraditi nasip na Drini, drinski nasip, da se moraju nastaviti aktivnosti, da u kratkoročnim mjerama treba popraviti ovo što je već voda oštetila, da se na Savi se mora završiti Topolavac i Rača i tako dalje, da je neophodno isto tako, pored ovo što smo očistili dijelom korito rijeke Janje, da se strateški uradi i obezbedi tih 4-5 miliona da se zaštiti Janja i stanovništvo i jedne i druge Janje iz poljoprivrednog zemljišta, isto tako da moramo uraditi Gnjicu i očist Lukavac i Gnjicu i pokušati uraditi ono što je nekad davno planirano, to je da se zaštite Novi Evršan, da se eventualno izmještanje rijeke Gnjice i Lukavca ili produžetkom Savskog nasipa. Osim poplava, Semberiju često zadesi i suša, pa je neophodno da se završi projekat navodnjavanja, kaže Mićić. Međutim, mora se voditi računa i o zaštiti od požara. Paralelno s tim, elementarna nepogoda, požar koji nam se može zadesiti, tu smo imali dosta dobrih iskustava, imamo dobru vatrogasnu jedinicu, nismo imali nekih prevelikih požara, ali smo imali dosta šteta. U tom pravcu smo planirali da opremimo vatrogasnu jedinicu i ove godine ćemo uložiti 525.000 maraka u kupovnu još jedinog vozila koji nam nedostaje, to je vozilo koje ima ruku i ljeste duge 32 metra. Obzirom na katastrofalne poplave koje su prošle godine zadesile Semberiju, mora se znatno više ulagati u zaštitu i spasavanje ljudi i dobara na ovom području, istakao je šef Odseka za civilnu zaštitu Drago Ristić. Ove godine izdvojena su nešto veća sredstva, mada i to nije dovoljno ako se ima u vidu da ovoj službi nedostaje i ljudstva i opreme. Ove godine iz budžeta su izdvojena sredstva u odnosu od 30.000 konvertibilnih maraka, od tih 30 uglavnom 20 do 25 će biti usmjereno na opremanje, prije svega jedinice za rad i spašavanje na vodi i pod vodom, na nabavku ronlačke opreme, ovih ronlačkih, odnosno ribarskih kombinezona, a također planiramo da se od ovih sredstava izvrši i doobučavanje naših pripadnika za spasioce. Štab civilne zaštite grada Bijeljine raspolaže s oko 300 dobro obučenih pripadnika jedinica za spašavanje na vodi. Međutim, prošlogodišnja iskustva su pokazala da je neophodno izvršiti reorganizaciju i raditi na jačanju eksteritorijalnih jedinica civilne zaštite.